Nakon učišća na prošlonedeljnim danima Ludaje u Kikindi, autocentar Cune u samom centru grada organizovao je još jednu celodnevnu akciju. U okviru rane jesenje akcije prezentovano je 7 Škodinih modela. Predstavljen je i najnoviji Škodin model, mali gradski automobil Setigo. Ispred firme Autocentar Cune organizujemo ranu jesenju akciju da bi naši sugrađani mogli da vide najnovije modele Škodinih vozila u Zrenjaninu. Pa izložili smo sedam modela, najnoviji mali gradski automobil Citigo koji je sada na promociji za 6.500 eura sa početnom cenom. Organizovali smo i druge modele, Škoda Octaviju, Škodu Fabiju, dosta ima akcijskih modela sad u jesenjem periodu. Škoda Fabija već od 8.300 eura u ambient varijanti, Škoda Octavija sa 1.6 TDI motorom, Superb Biznis u akcijskom modelu 21.500 eura sa 2.0 TDI motorom, i to je otprilike to što ima sada da se ponudi. Vrlo brzo očekujemo da nam se pojavi Škoda Rapid, koja bi trebala tu do decembra se pojavi u gradu. Verovatno ćemo i nju izložiti da prikažemo svim zainteresovanim potencijalnim kupcima za to vozilo. Šta građani najčešće pitaju i šta ih najviše interesuje? Pa, presudan je kvalitet i cena. Ovo su ipak dosta kvalitetna vozila u grupaciji Volkswagena. To je nešto što mi nudimo. U najskorijem periodu očekuje se i organizovanje test vožnje Citigo i Škode Yeti. U pitanju je vožnja između čunova kao poligonska vožnja, kako bi zainteresovani mogli da isprobaju nove Škodine modele.